Pratite vesti radio i televizije Stara Pazova za 5. oktobar 2021. godine. U bloku 42 na Novom Beogradu otvoren je novi, najsavremeniji tehnološki kampus kompanije NCR u kojem će raditi više od 5.000 ljudi. Kampus su danas obišli predsednik Aleksandar Vučić, premijerka Ana Brnabić i ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu Anthony Godfrey. Ukupna vrednost investicije je veća od 100 miliona dolara. U kompaniji već radi 4.200 ljudi, još 200 njih po ugovoru, dok je u planu zapošljavanje još 600 ljudi. Čelnici kompanije upoznali su goste sa načinom rada kompanije, a Vučić je konstatovao da je zahvaljujući firmama kakva je NCR, Srbija uspela da sačuva mlade u Srbiji. Predsednik Vučić je izjavio da je ta kompanija najveći američki poslodavac u Srbiji i jedan od najvećih ukupno gledano, koja će uskoro zaposliti svih 5.000 ljudi koje smo na taj način sačuvali u zemlji. U pokrajinskoj vladi potpisani su sporazumi između svih 45 lokalnih samouprava i Fonda Evropski poslovi autonomne pokrajine Vojvodine o uključivanju u sveobuhvatnu bazu podataka o projektima finansiranim putem eksternih izvora. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović ovom prilikom je izjavio da je od 2012. do 2019. godine pokrajinska administracija subvencionisala 488 projekata sa više od 7 miliona evra. Direktor Fonda Evropski poslovi autonomne pokrajine Vojvodine Aleksandar Simurdić rekao je da baza podataka treba da služi dobijanju pokazatelja koji će biti od koristi pokrajinskoj administraciji u kreiranju budućih javnih politika i jačanju institucionalnih kapaciteta u cilju što efikasnijeg korišćenja eksternih izvora finansiranja. Danas se završava 21 godina od 5. oktobra velikog protesta koji je organizovala Ujedinjena srpska opozicija s ciljem da se Slobodan Milošević skloni s vlasti nakon što je 24. septembra 2000. godine izgubio na izborima. Širom Srbije tada je neposredno posle izbora počeo generalni štrajk, što je bio i uvod u masovni protest koji je 5. oktobra u Beogradu organizovala Demokratska opozicija Srbije. Pratimo aktualnu situaciju sa koronavirusom, a danas je zasedao krizni štab. Premijerka Ana Brnabić je nakon sednice kriznog štaba izjavila da je epidemijska situacija u Srbiji juče i danas nešto bolja, iako su brojke i dalje tako velike da to ne izgleda tako. Obraćajući se medijima nakon sednice kriznog štaba, premijerka je navela da je medicinski deo kriznog štaba zahtevao da se usvoje mnogo restriktivnije mere nego što trenutno postoje. Medicinski deo kriznog štaba je zahtevao da uvedemo najmanje 10 dana mere zabrane javnog okupljanja iznad 5 osoba, skraćenje radnog vremena do 17 časova za sve delatnosti osim esencijalnih u vezi sa hranom, gorivom i lekovima i uslužnim medicinskih i zanatskih delatnosti i ukoliko to rezultira smanjenjem broja zaraženih, onda da se pristupi korišćenju COVID propusnica, objasnila je premijerka. Podvukli su da je i dalje najvažnija masovna imunizacija stanovništva i da treba da se dostigne stopa od 80% vakcinisane populacije uz obaveznu vakcinaciju zdravstvenih radnika i javnih službi. A u Srbiji je u poslednja 24 sata potvrđeno 7.190 novih slučajeva koronavirusa među 23.903 testiranih uzoraka. Poslednjih dana se definitivno primećuje i porast broja vakcinacija protiv korone, a samo juče je dato preko 30.000 vakcina, od čega je preko 22.000 trećih doza. Na vakcinalnom punktu u Staroj Pazovi dnevno se u proseku vakciniše oko 120 sugrađana. Istovremeno se daje prva, druga i treća, takozvana booster doza, za koju se ne zakazuje termin, ali iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović iz Maje savjetuju da se građani prethodno jave lično ili telefonom na 062 763 389 radi dogovora u cilju izbjegavanja većih gužvi. Na raspolaganju su cepiva Sinopharm i Pfizer i u malim količinama
vakcinama Sputnik V. Kako saznaje radio televizija Stara Pazova od direktorke Doma zdravlja u Staroj Pazovi, doktorke Snežane Tabaković, prošle nedelje je dato ukupno oko 720 doza vakcina. Imunizacija se obavlja u jednoj smeni od 8 do 14 časova u prostorijama Centra za prevenciju. Sinoć je u holu pozorišta u Staroj Pazovi otvorena 17. opštinska smotra likovnog stvaralaštva, na kojoj se predstavlja 34 umetnika sa 49 radova. Čak 25 najuspešnijih autora, 22 slikara i 3 vajara plasiralo se na viši rang takmičenja, zonsku smotru likovnog stvaralaštva koja će se održati u Inđiji. Prema odluci selektora ovogodišnje smotre, magistra Marijana Karavle, prvo mesto na smotri zauzela je mlada umetnica, članica Novopazovačkog umetničkog udruženja Marijana Crnobrnja sa svojom Nanom, drugo Ljiljana Čeliković sa radom Tikvice, a treće plasirani je Siniša Čolaković i njegova slika Put. Organizator smotre je Savez amatera opštine Stara Pazova uz podršku udruženja likovnih umetnika Stara Pazova. Dečija nedelja je najveća nacionalna manifestacija za decu koja se svakog oktobra održava u cilju poboljšanja položaja deteta. U toku su brojne aktivnosti i u predškolskim ustanovama u Staropazovačkoj opštini. U svim objektima predškolske ustanove Poletarac u ovoj nedelji mališani su posebno aktivni. Igraju se, pevaju, crtaju, zabavljaju se i tako odrastaju. Drugi dan dečije nedelje u Novopazovačkom objektu Bubamara protekao je u brojnim sportskim aktivnostima na otvorenom. Sreda je u Bubamari rezervisana za kreativne radionice. U četvrtak će deca, vaspitači i roditelji zajedničkim snagama uređivati dvorište vrtića, dok će u petak mališani šetati Novom Pazovom i promovisati prava deteta. Reprezentativac Srbije u basketu Dejan Majstorović nalazi se na prvom mestu Fibine 3x3 ranga liste igrača. Majstorović se na čelu liste našao nakon izuzetnih rezultata koje je ostvario sa reprezentacijom Srbije, osvajanja bronze na olimpijskim igrama, a potom i odbrane titule evropskog šampiona u Parizu, ali i zbog izvanrednih partija koje pruža za svoju novu ekipu UB, sa kojom je već nastupao na finalnom Masters turniru u Džedi. Sutra u Staroj Pazovi i okolini oblačno, a temperatura će se kretati od 11 do 20 stepeni. Bile su to vesti, hvala na pažnji.